put oslobođenja, put povjerenja. Hrabrost i vizija svih strana potrebne su za ulazak zemalja Zapadnog Balkana u Evropsku uniju, a ostalo je još mnogo toga da urade. Zaključeno je to na 8. Beogradskom sigurnosnom forumu. Predstavnici zemalja Zapadnog Balkana naglasili su da Evropska unija treba pojačati svoju ulogu u ovom procesu, te da je neophodno da se uradi nešto značajno za region, i to ne samo u Srbiji, Makedoniji i Bosni i Hercegovini. Nakon neuspješnog referenduma u Makedoniji, izbora u Bosni i Hercegovini, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić istakao je potrebu za snažnijom ulogom Evropske unije u cilju rješavanja otvorenih pitanja na Balkanu i njegovom putu ka Evropskoj uniji. Moramo da uradimo nešto veliko na Zapadnom Balkanu i moramo da ponudimo nešto održivo za budućnost Zapadnog Balkana. Ne samo Bosna, ne samo Makedonija, ali ako podcijenimo moć naroda i njihovo razočarenje, veoma se plašim da nećemo moći da održimo bezbjednost i mir u narednih 20 godina. Predsjednik Austrije kazao je da je Srbija ključni igrač za stabilnost i sigurnost regiona. Svjestan je, kako kaže, da su zemlje Zapadnog Balkana prošle kroz značajne ekonomske i političke promjene, ali da je sada neophodna hrabrost i vizija svih strana kako bi Zapadni Balkan postao dio Evropske unije. Očigledno je, međutim, da i prije priključenja Europskoj uniji neke temeljne stvari treba da se ukorijene u društvu. Bilateralni problemi, granični problemi, kao i unutrašnji problemi i prepreke za trgovinu, sve to treba da se uradi i riješi prije ulaska. Zemlje koje ulaze u uniju moraju još mnogo toga da urade, ali se nadam da će Europska unija i dalje ostati prisutna ovdje kao vizija. Aktuelni zastupnik u parlamentu Federacije Denis Grad smatra da je za budućnost i stabilnost BiH veoma važno kakve će odnose imati sa Srbijom, i to prije svega na relaciji Beograd-Sarajevo, a ne Beograd-Banja Luka. Eto, nacionalne stranke su uzele pobjedu koja je doduše relativna, jer imate isto tako solidan i dobar rezultat u određenim sredinama, posebno u Sarajevu i u većim gradovima, da tako kažem, nenacionalnih ili multietničkih stranaka, koji nude jednu alternativnu viziju Bosne i Hercegovine koja sigurno vrijedi pažnje. Govoreći o situaciji u Bosni i Hercegovini nakon opštih izbora, Grac je izrazio sumnju u pozitivne promjene, imajući u vidu ko će sjediti u predsjedništvu Bosne i Hercegovine. Kaže, konfrontacija je ta koja stvara nestabilnost u Bosni i Hercegovini.